Prvo jedinstveno izvođenje opere Vladimir i Kosara publika je pozdravila gromoglasnim aplauzom. Autor je Stevan Divjaković, kompozitor klasične muzike i libretista, koji je ovogodišnji dobitnik februarske nagrade grada Novog Sada. Posle premijere operu Srpskog narodnog pozorišta očekuje još jedna premijera u koprodukciji sa Fondacijom Evropska predstavnica kulture, a to je Carmen, Georges Bizet. Drama priprema u aprilu Pevanje o tebi i balet Srpskog narodnog pozorišta je u toku sa pripremama za balet Ana Karenjina. Prema rečima reditelja Aleksandra Nikolića, opera je zamišljena kao velika istorijska freska i san. Opera je deo programskog luka Seobe, Evropske prestonice kulture, kao i obeležavanja 161. sezone Srpskog narodnog pozorišta. Podsećamo, deo opere mogao se čuti i kao nesvakidašnji poziv na premijeru koji je upriličio hor opere Srpskog narodnog pozorišta. Početak drugog čina opere Vladimir i Kosara, zapravo kolo sa etnomotivima koje je u svojoj klasičnoj izvedbi kompozitor Stevan Divjaković provukao kroz ovu operu. Operom Srpskog narodnog pozorišta je dirigovao generalni muzički direktor Državne opere u Plovdivu, Dijan Čobanov.